15 sati 16 minuta, poštovani slušalci, pratite popodnevni dio programa Radije Bir. Moje ime je Amela Jordamović, u režiji je Mevludin Hodžić, s vama se družimo u narednih sahatak vremena. U Sarajevu je trenutno 6 stepeni, ja se nadam da ste vi ovog popodneva dobro i zdravo, da ste se ugodno smjestili pred početak novog izdanja emisije Druženje sa Hafizom Sulejmanom Bugarijem. Hafiz, eselamu alaikum, dobro nam došli, nije vas bilo prošle sedmice. Alaikum selam, još bolje vas našao. Bio sam, samo nisam ovdje. Dobro, jeste, bili ste. Niste bili ovdje, pa su vas slušalci. Vjerujem da željno iščekuju ovo izdanje vaše emisije. Budimo harmonični, to je tema danas. Hvala vam. Audhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji su pravednost, ljubav širili. Allah dželle šanuhu podučio je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako da živi, kako da pronađe smisao. On je, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, milošću Allahovom mirio zavađene. Njegova porodica časna odustajala je od svojih prava da bi svijetu u ljubavi ostao. A ashabi, oni su žrtvovali sve da bi pravdu po svijetu širili. Dragi i poštovani slušalci Rade Islamske zajednice Bir, doista mi je veliko zadovoljstvo što nam je Allah dželle šanuhu omogućio da se možemo družiti i da koristimo ove blagodati preko radija Bir. Allah nagradi svakog radnika i da im omogući da im plate budu što veće. Amin. Mašallah, jer doista ovo je da Allah dželle doista nagradi svakog ko utiče da olakša na bilo koji način čovjeku, da jednostavno osvježi mu trenutke života, a to je i misija poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njemu je najdraže bilo da raspoloži čovjeka. I to je posebna vrsta sadake. Njegov je pogled pun čežnje, pun ljubavi bio prema svakom, sa željom, čežnjom da se vrati, da shvati smisao života. Baš sam neki dan pročitao jedan hadis koji me je toliko dirno. Ibn Amr radijallahu anhu bilježi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: pogled čovjeka u brata svog sa čežnjom vrijedniji je i bolji nego godinu dana ibadeta u itikafu u moje džamiji. Ja. Subhanallah. A mi dobro znamo što znači itikaf. Ono potpuno posvećivanje u džamiji. I sad, braćo i sestre, zamislite što znači pogledat, pazi, rečeno je brata. Nije ono pridjev, rečeno koji brat, ne, nego rečeno brat, svoga brata. A svako ti je brat, ili po Ademu, ili po vjeri, ili u vjeri, ili po krvi, ili po domovini i tako dalje. A sestru Hafize? Podrazumijeva se, to se podrazumijeva. Dakle, i brat i sestra. Eto, to je nama dato ovo muško-žensko da se orijentišemo, inače je to nama da se malo lakše orijentišemo. Ali eto, tu su malo ljudi napravili malo jaz i tako dalje, zbog nerazumijevanja propisa. Naučili smo da je pogled Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bio toliko pun ljubavi i želje da se čovjek spasi, svaki,
kako Allah opisuje njegovo stanje u Kur'anu, ste bila harisun alaikum, on jedva čeka da svi krenete pravim putem. Put, dakle, koji vas oslobađa. Dakle, koga god bi on sretni, on ga je pogledao takvim pogledom ispunjenim ljubavlju, željom, jednostavno da bude čovjek nakon da ostvari smisao života. Naučili smo također tokom druženja da je spominjanje ljudi u lošem kontekstu bolest. To smo jednom od druženja govorili. Da je to mrtvilo i da je to duhovna lešina koja naručuje ponor svake zajednice. A spominjanje Allaha iskreno rezultira mirenje, bratstvo, slobodu, izbavljenje. I zapamtimo, nema slobode, odnosno nema psihofizičke slobode bez Božje milosti, bez Allahove milosti, bez sjećanja na njegove blagodati. Nema psihofizičke slobode bez dove koja osvježava i osvješćava. Či ovo? Dova osvježava. Znaš, osvježi se, ali znaš kad čovjek nešto nije dobar. Nakon nekako zgurdumilo mu se nekako, vidiš po njemu da mu nešto nije dobro. Nešto ima mu. Da mu rekeš, te malo osvježenje, pa osvježi se malo. Dakle, obrati se njemu, obrati se Gospodaru, digni ruke, neće ti ih vratiti prazne, zapamti. Gospodar traži od robova da oživljavaju sjećanje na milost i dobrotu koju dobijamo od njega, kako bi uvijek duhovno orijentirani bili. A ovako fizički smo, imamo ove navigacije, časkom dođemo, a izgubimo se opet i pored. Eto, imamo navigaciju i opet se izgubimo. Nama je potrebna duhovna navigacija. Da ne bi našli brata svog, sestru svoju, komšiju svog, roditelja svog, majku svoju. U 103. ajetu sure Ali Imran, porodica Imranova, Gospodar veli, stid billah, proučio ga na arapskom, nekako mi drago. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. I sjetite se, kaže Gospodar, milosti kojom vas je Allah obdario onda kad bijaste neprijatelji. On ujedini vaša srca, te njegovom milošću postadoste braća. I kako vas on kad bijaste na ivici vatrenog ponora spasi od njega. Eto tako vam Allah objašnjava svoje poruke kako biste orijentirani bili. Vidite kako završava ajet. Kako biste imali navigaciju duhovnu. U ovom ajetu Allah dželešanuhu spominje 3 velike blagodati kojima časti sva stvorenja. Prva i najveća blagodat, milost je Islam. A slušali smo značenja šta sve nosi ova riječ Islam. Predanost, potčinjenost, mirenje. Druga blagodat je bratstvo. To jest prisnost, pitomost. I treća, izbavljenje, sloboda. Poznato nam je prije pojave učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da su plemena Evs i Hazreć bili u zavadi 120 godina i niko ih nije mogao pomiriti.
Međutim, miritelj svijeta, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ih pomiruje sa islamom, što u prijevodu znači mirenje, mjesto mira i pomirenja. Islam. Obratimo pažnju na riječi Allaha dželešanuhu kada kaže: bili ste neprijatelji, pa ujedini vaša srca. Dakle, bili ste u neprijateljskom odnosu. Srca su vam zavađena bila, pa je Allah ujedinio vaša srca. Nije rečeno ovdje pa je ujedinio vašu odjeću, vaš govor, vaše umove i ideje, već vaša srca. Ovo je jako važno. Dalje u ajetu stoji: njegovom milošću postadoste braća. A ne ono, mi smo to dugo godina radili, pa smo stekli svojim trudom da pomirimo. Ne možeš bez milosti njegove. Milošću njegovom postadoste braća. Koje su to braća? Braća koja se druže samo radi Allaha, bez ikakvog ovosvjetskog interesa, koja spajaju i pomiruju, koja se ne vežu za materiju niti za uzroke, već se vežu za uzročitelja svega. Taberani bileži predaju da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: od vas meni na sjelu najbliži biti oni nastanjeni u atmosferi milosti. Ovo bi ono modernim jezikom preveli: bili oni koji su kozmopoliti, koji spajaju i koji se druže. Oni koji su napravili, kako ga zovu, ono, ko svjetski građani na kozmopolit, onaj ko svakog gleda ko svog brata, ko svoju sestru. Njemu je kuća gdje god da se nađe, isto kao da je kod kuće. A pošto je malo kozmopolita, on misli da mu je kod kuća aman, home, sweet home. Znaš kako je kod kuće? Jo, sad i kod kuće mu nije dobro. Sad da mu je da izađe iz kuće, do ovdje mu je više. Sad ne vidite prst da sam stavio na nos. Ono, do ovdje mu je više. Subhanallah. To je priroda vjernika kojeg poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu opisuje. Al-mu'minu ya'lifu wa yu'laf wa la khayra fi man la ya'lif wa la yu'laf, au kama qala. Vjernik je prisan, pitom ili harmoničan, je ova riječ nekako odgovara. Dakle, pitom, prisan, harmoničan sa drugima i drugi sa njim. I nema nikakva dobra u onome ko ne spaja i ko se ne druži. Dakle, nema dobra u onom ko nije pitom i ko nije prisan i ko nije harmoničan. U jednoj definiciji vjere Islama spominje se da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Al-islamu dhalulun la yarkabuhu illa dhalul. Islam je poput pitome jahalice. Ne može je uzjahati osim pitom. Čim vidite da nije pitom, ne znate da je bolestan, treba ga pripitomiti. Znaš da kažemo, uopšte nije pitoma ličnost. Ono divlji nekako. Divlje ponašanje ima. Vjernik je, dakle, prijatan, prisan, ljubazan, sabran i harmoničan. Obratimo dobro pažnju na ovu rečenicu. Samo harmoničan može harmonizirati stanje u društvu. Sve ostalo nije za slušanje nikako. Znaš, imaju ljudi koji nekako, jo, eto opet njega. Znaš kad može pričati. Nije harmoničan. Zato što u njegovom govoru ima želje za dokazivanje. Da podcjenjuje, da dokaže da je bolji od njega vjernik. Da kaže da on redovno klanja. Aman, to i svako klanja, klanjaš sebi. Što imaš potrebu da kažeš?
Sad mi nam pada da predaje. Allah pita Musa a.s. O Musa, ima li šta da radiš za mene? Kaže Musa, pa ja Rabi klanjam. Kaže mu Allah, to je za tebe, dobit ćeš nagradu za to. Imaš šta za mene da radiš? Pa ja Rabi postim. Pa to je za tebe, dobit ćeš nagradu, to ti je štit. Pa imaš šta za mene? Pa ja Rabi dijelim sadaku. To je sve za tebe, dobit ćeš nagradu. Imaš šta za mene da radiš? Kaže Musa, gospodaru, poduči me, ne znam šta je. Jesi li ikada volio radi mene? Jesi li ikada pomirio radi mene? Jesi li ikada prezirao radi mene? To je, kaže, za mene. Dakle, onaj koji spaja je elif, jel? Onaj koji spaja, to je osobina vjernika. U arapskom jeziku otkrio sam skoro, nisam to znao, da pisac je nastala od iste riječi pitom. Pisac? Jeste. Interesantno, muellif, a bukvalno znači muellif, znači onaj koji se druži, koji spaja, koji uvezuje, koji harmonizira, koji pridobija srca pažnjom, brigom, dovom, to je pisac. Ovakav vjernik ima snagu kao 1000 ljudi. Baš ovakav. Amar ibn As traži pomoć od Hazreti Omera radijallahu anhu da oslobodi Egipat od nasilnika i traži 4000 ashaba i tabiina kao podršku da uspostave red. Hazreti Omer radijallahu anhu mu šalje pismo u kojem stoji: evo, šaljem ti pomoć 4 prijatelja. Zubeira ibn Avvama, Mikdada sina Amra, Ubadeta sina Samita, Meslema sina Mahleda. Svako od njih vrijedi 1000. Ja ove podrške, pa sam 4, on traži 1000. Rekao mi, svako od njih pojedinačno vrijedi ko 1000. A kako? Otkud tolika vrijednost? To su pravi pisci bili. Su pisci sad u ovom značenju. Živi pisci koji su pisali iskrenošću svojom po srcima ljudi tintom daha. Dobrotom, koji nisu trovali, zavađali, razjedinjavali kao što moderni pisci to danas rade. Napiše pismo da bi zavadio. Cijelu knjigu je napisao samo da bi kazao kako se pozavadio s nekim. Aman pisac. Nama su potrebni pisci koji će napisati i hemijskom i dahom. Dalje u ajetu Allah dželle šanuhu veli: وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا. Bili ste na ivici vatrenog ponora, pa vas je izbavio, oslobodio od njega. Kada čovjek gubi uputu, svjetlo, njegova duša ostaje u mraku. Njemu je onda svejedno zgaziti, udariti, ubiti, uništiti drugog, svoga prijatelja, supružnika, roditelja, sina, pa i sebe na kraju kad vidi šta je uradio. Jer ne vidi, živi u mraku. On je upao u provaliju velike dubine, u bezdan, što bi sad rekli u jeziku u ponor. Allah kaže, bili ste na ivici tog ponora bez islama. Dobivši ga, vi ste se spasili, oslobodili. A ajet završava ovako: كَذَلِكَ يُبِينُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Eto tako vam Allah pojašnjava znakove, ne biste li duhovno orijentirani bili. Zašto, braćo, sestre, gubimo orijentaciju? Zato što smo sa, oko
i na ivici zabranjenog. Da ponovimo ovo. Gubimo duhovnu orijentaciju zato što smo sa, oko i na ivici harama, zabranjenog. Tako se sigurno hladi i gubi snaga i slast bratstva, jer srca se ne mogu povezati. Iako su tijelo možda u istoj sobi, u istoj kući, sali i džamiji, zbog toga se neprijateljski gledaju i ophode nekom hladnoćom. Zašto? Zapostavili su najveću blagodat. Nedovoljno brižni za nju, a to je blagodat Islama u punom smislu te riječi. Molim Allaha sve prisutnog da nam omili Islam, iman i ihsan. Amin. Ya Rabbal Alamin.